Protekle nedelje takmičari kluba borilačkih sportova učestvovali su na prvenstvu Srbije u kombat savateu. Ostvarili su rezultate na zavidnom nivou, osvojivši 6 medalja. Pa nastupili smo na prvenstvu Srbije u savate boksu sa 6 takmičara. Od toga napravili smo izvanredan rezultat. Osvojili smo 3 bronzane, 2 srebrne i 1 zlatnu medalju. Zlatnu medalju je osvojio Branko Đurđević, koji je dečko 6 meseci u sali. Napravio je pomak i sve nas iznenadio, gde je odlično odradio takmičenje u finalu, pobedio je mnogo iskusnijeg i mnogo boljeg takmičara od sebe i gde je ušao u reprezentaciju. Klub je izuzetno zadovoljan ovim rezultatom i planiramo sada, imamo za 2 nedelje ponovno takmičenje izborno za reprezentaciju, za kadete i pionire, isto u savate boksu u disciplini ASO. Igor Gavrilović osvojio je srebrnu medalju na prvenstvu Srbije u savateu. Ja sam Igor Gavrilović, bio sam na prvenstvu Srbije u kombat savateu do 85 kg, protivnik mi je bio Aleksandar Knežević, izgubio sam u finalu, bili smo egal, nijanse su presudile i nastavit ću i dalje da treniram. 15. aprila u Novom Sadu biće održan kvalifikacioni turnir za savate reprezentaciju Srbije u kategoriji pionira i kadeta. Na ovom takmičenju učešće će uzeti između ostalih i takmičari kluba borilačkih sportova Knez Lazar iz Obrenovca.